الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i doliko je. Neka je salavat i selam na Allaha poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec darežljivosti, mjesec pomaganja, mjesec udjeljivanja svoga imetka. Zato, dragi brate muslimanu, sestro muslimanko, nastojimo u ovom blagoslovljenom mjesecu, kada se dobra djela mnogo, mnogo više vrednuju kod Allaha subhanahu wa ta'ala, nastojimo biti darežljivi. Nastojimo pomagati drugima. Nastojimo udjeljivati svoj imetak i nemojmo u njemu škrtariti. Ibn Abbas radijallahu anhuma pripovijeda pa kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio je najdarežljiviji čovjek, a posebno je bio darežljiv u mjesecu Ramazanu kada bi mu dolazio Melek Džibril. Melek Džibril dolazio bi mu svake večeri i zajedno s njim učio bi Kur'an. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam bio je darežljiviji od blagog povjetarca. Također, ashabi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, neka je na sve njih Allahovo zadovoljstvo, bili su darežljivi ljudi. Bilježi se od Ebu Hurere radijallahu ta'ala, kako bilježi ima Muslim, da je jednog jutra nakon sabah namaza Allahov poslanik Muhammed alihi salatu wasalam upitao prisutne ashabe ko je od vas ovo jutro osvanuo kao postač? Pa se javio Ebu Bekr radijallahu ta'ala i kaže ja Allahov poslaniće. Zatim pita poslanik sallallahu alihi wasalam a ko je od vas ovoga dana ispratio dženazu? Ponekad bi se dženaze klanjale noću ili pred sabah ukoliko bi bilo potrebno za tim. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala rekao, Allahu poslaniće, ja. Ako je od vas nahranio gladnog, rekao je Ebu Bekr radijallahu ta'ala, ja, Allahu poslaniće. Ako je od vas obišao bolesnika ovo jutro, rekao je Ebu Bekr radijallahu ta'ala, ja, Allahu poslaniće. Ebu Bekr radijallahu ta'ala, to jutro, pred sami sabah učinio je ova djela. Sva ova djela koja možda mi, subhanallah, ne učinimo u mjesecu. Zato požurimo da činimo ova dobra djela. Zašto? Zato što kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam nakon što je postavio ova pitanja i dobio odgovore od Ebu Bekra radijallahu ta'ala, rekao je nikada se nikod koga ova djela neće naći u jednom danu, a da on neće ući u džennet. Nikada se nikod koga ova djela neće naći u jednom danu, a da on neće ući u džennet. Dakle, da osvaneš kao postač, da ispratiš umrlog muslimana do njegovog kabura, da obiđeš bolesnika i da nahraniš siromaha. Mi smo u prilici, u ovim vremenima, za vrijeme Ramazana, dok postimo, da ispunimo i učinimo sva ova ostala djela. Ljudi mnogo umiru. Skoro svaki dan neko umire u našim mjestima. Siromaha imamo na svakom koraku, a i bolesnika. Zato potrudimo se da svaki dan maltene uđemo u džennet. Odnosno, ukoliko bismo umrli, a niko od nas nije siguran kada će umrijeti, ukoliko bismo umrli, da uđemo Allahovom dozvolom i njegovom milosti u džennet. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam i njegovi ashabi bili su darežljivi, a posebno su bili darežljivi, odnosno posebno su činili dobra djela i pomagali drugima, obilazili druge, stojali
u njihovim potrebama činili ono što je njima bilo potrebno onda kada su postili. Zato nastojimo i mi da budemo takvi. Nastojimo da budemo od koristi drugima. Ne zaboravimo nikada riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, najbolji ljudi jesu oni koji su najkorisniji drugim ljudima. Pa nastojimo koristiti drugim ljudima svime i svojim tijelima i svojim imecima i svojim savjetima, riječima, svojim znanjem, svojim iskustvom i slično. Dijelimo iz svoga imetka na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. Udjeljujemo svoj imetak na potrebne, one koji su ugroženi, koji su bespomoćni, koji su siromasi, kojima je potrebno, koji su potrebni hrane pogotovo, koji su potrebni osnovnih životnih namirnica, jer to je i tekako vrijedno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Da nekome damo komad hljeba, on je potreban toga, on vapi za tim, to je kod Allaha subhanahu wa ta'ala mnogo, mnogo vrijedno. Jedne prilike Allahov poslanik sallallahu alihi wa sallam prisutnim ashabima govori o džennetu i džennetskim uživanjima, džennetskim odajama, pa kaže doista u džennetu postoje odaje čija se unutrašnjost vidi s polja i čija se spoljašnjost vidi iznutra. Kako nam prenosi ovaj hadis plemeniti ashab Abu Musa al-Ašari radijallahu ta'ala. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, u džennetu postoje posebne odaje čija se unutrašnjost vidi s polja, a spoljašnjost vidi se iznutra. Pa šute ashabi, interesuje svakoga za koga su pripremljene te odaje. Međutim, stide se da upitaju Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Pa ustaje jedan beduin, čovjek koji nije živio u Medini, već je živio izvan Medine, živio je u pustinji. A obično takvi ljudi koji su bili daleko od halki znanja, gdje se govori o znanju, gdje se podučava edebu ponašanju, oni su bili daleko, pa nisu ni bili nešto odgojni. Pa ustaje taj beduin, čovjek iz pustinje, bez ikakvog stida i pita, ovako okrećući ruku, kaže, za koga su one Allahov poslaniče? Za koga su te odaje pripremljene? O Muhammede, pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, za onoga ko uljepša svoj govor i nahrani druge hranom, stalno posti i klanja noću dok drugi ljudi spavaju. Takve odaje, čija se unutrašnjost vidi s polja i spoljašnjost iznutra, pripremljene su za onoga koji uljepša svoj govor. Govori samo lijepo, govori samo korisno. Od štetnog govora, od lošeg govora, bespotrebnog govora susteže se. Za one koji hrane druge hranom, za one koji stalno ili često poste i za one koji klanjaju noću dok drugi ljudi spavaju, koji klanjaju noćni namaz. Zato, dragi moji brate, nastoj dok postiš da uljepšaš svoj govor, da hraniš druge hranom, da pomažeš siromasima, miskinima, nevoljnicima i da klanjaš noću noćni namaz, teravih namaz ili kasnije noćni namaz pred sami sehur. U mjesecu Ramazanu, a izvan njega, udjeljuj svoj imetak. Naprotiv, nastoj, bori se sa svojom dušom. Nastoj koliko si god u mogućnosti da udjeliš od najljepšeg svoga imetka. Da udjeliš najljepši svoj imetak, jer tada postići ćeš ogromno dobro. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, لَنْ تَنَالُ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Nećete postići dobročinstvo, poseban stepen u vjeri, sve dok ne budete udjeljivali ono što najviše volite. Udjeljuj od lijepog i onoga što si stekao na halal način, od halal zarade. Jer kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada neko od vas udjeli, makar to bilo koliko je datula ili koliko je pola datule, od lijepe zarade, lijepog imetka, a doista Allah ne prima osim ono što je lijepo, Allah to prihvati svojom desnicom. Allah tu milostinju, Allah tu sadaku udjeljenu radi njega, Allaha dželle veala prihvati svojom desnicom, pa ta sadaka raste u njegovoj desnici sve dok ne naraste koliko je brdo. Allahu akbar. Dakle, makar bilo malo, koliko je datula, to što udjeliš, ali iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, to kod Allaha dželle veala narasta koliko je
brdo, brdo Uhud, kako stoji u drugim rivajetima. Ne zaboravi riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kada kaže مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلْ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِيَتُ حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَائِفُ لِمَنْ يَشَا وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Oni koji troše svoje imetke, koji troše svoja imanja na Allahom putu, njihov primjer je poput primjera onoga koji posije zrno, pa iz tog zrna nikne 7 klasova. U svakom klasu po 100 zrna, a Allah uvećava kome hoće još i više. Allah uvećava kome hoće još i više, doista je Allah subhanahu wa ta'ala neizmjerno dobar i sveznajući. U mjesecu Ramazanu nastoj da budeš od koristi svima. Nastoj prije svega da budeš od koristi sebi, svojoj duši, svome srcu. Pobrini se da čuvaš Allahovu vjeru što je god moguće više u mjesecu Ramazanu. Pobrini se da činiš obavezne ibadete, ono što ti je Allah strogo naredio. I pobrini se da ostaviš u mjesecu Ramazanu i nakon mjeseca Ramazana ono što ti je Allah strogo zabranio. Nastoji koliko si u mogućnosti da činiš i ono što ti je Allah preporučio i da se ostaviš koliko si u mogućnosti onoga što ti je Allah pokuđenim učinio, a nakon toga nastoji da budeš od koristi i drugima. Nastoji da budeš od koristi drugima, posebno, kako sam napomenuo, ako si u mogućnosti da hraniš siromahe. Da nahraniš siromahe, ako si u mogućnosti da napraviš iftar siromasima, da dođu jedu kod tebe, ili ukoliko nisu u mogućnosti da dođu da jedu kod tebe, onda da im pošalješ hranu. Jer se spominje u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da onaj koji nahrani postača, spremi iftar postaču, da će imati nagradu kao i taj postač. Pa ukoliko dođu kod tebe, ti siromasi, nastoj da ih podučavaš i Allahove vjeri, najbitnijim pitanjima, pitanjima Allahove jednoće, da vjeruju u Allaha jednog jedinog, pitanjima la ilaha illallah, značenju riječi la ilaha illallah, njenoj suštini, suštini ove riječi, šta Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, da li traži samo da kažemo la ilaha illallah ili traži nakon toga još nešto, poduči ih propisima namaza, znaj da mnogi muslimani danas formalno klanjaju, rutinski klanjaju. Poduči ih propisima posta. Također, mnogi muslimani danas formalno i poste, rutinski poste, sustežu se samo od hrane i pića, ali se ne sustežu od gibeta, ogovaranja drugih, od loših riječi, loših misli, loših dijela i sl. A doista, Allahu subhanahu wa ta'ala, od takvih nije potrebno da oni ostavljaju svoju hranu i piće. Dakle, dragi moji brate muslimano, sestro muslimanko, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u mjesecu Ramazanu bio je najdražljiviji čovjek. Nakon njega, njegovi ashabi posebno su bili darežljivi dok su postili. Nastojimo i mi da budemo posebno darežljivi u ovom mjesecu Ramazanu, da budemo dobročinitelji prije svega samima sebi, a onda i svim ljudima. Najbolji ljudi jesu oni koji su najkorisniji drugim ljudima. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji će se odazivati Allahovim subhanahu wa ta'ala naredbama i kloniti se ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, biti na takav način od koristi sebi, svojim dušama, a nakon toga nastojati biti od koristi svim drugim ljudima koliko smo doista u mogućnosti. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallillahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allahu.